S kojom emocijom se sjećate 12. maja 1992. godine i Narodne skupštine održane u Banja Luci? Lično sam bio u situaciji da nisam mogao da pratim ništa, okružen i blokiran paravojnim snagama muslimana i Hrvata u gradu Sarajevu, tako da smo tek naknadno saznali za tu istorijsku odluku Narodne skupštine srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ali ako dozvolite, ja bi se malo vratio unazad u odnosu na taj datum, na tu istorijsku odluku i rekao samo par rečenica. Šta je to karakterisalo bivši prostor zajedničke nam države i zašto je uopšte došlo do rata? Dakle, došlo je zbog toga što je izvršena nasilna secesija, odvajanje Republika Slovenije, pa onda Hrvatske, i onda je ta varnica rata prebačena u Bosnu i Hercegovinu. Ali moram ovdje da kažem nešto, da je i mnogo prije toga u Bosni i Hercegovini, pogotovo muslimani, današnji Bošnjaci, su počeli pripreme za rat. Evo, ja sam iz tog razloga danas donio ovdje i da pokažem i vama i našoj javnosti jedan intervju Halida Čengića, glavnog ratnog logističara armije Republike Bosne i Hercegovine, kako ga oni nazivaju, vojnika i hadžije. Intervju je dat za list Ljiljan od izdanje 18. do 25. maj 1998. godine. I na jednom mjestu u tom intervju Halid Čengić kaže: već 1. avgusta, ponavljam, 1. avgusta 1990. godine, da ne misli neko da je greška, ponavljam, 1. avgust 1990. godine, prva naoružana muslimanska jedinica je formirana u Ustikolini. Da pokažemo i dokument. Ovo je jedan od nizu, to možemo da napravimo. Dokument gdje Generalštab armije Bosne i Hercegovine, Uprava za kadrovske i pravne poslove, 16. marta 1995. godine odgovara na pitanje počinjenih jedinica od kada se prizna ratni staž za učešće u ratu. Pa između ostalog kaže: Zakonom o oružanim snagama propisano je ko čini oružane snage, RBIH, pripadnicima oružanih snaga smatraju se i naoružane formacije koje su se samo organizovale ili organizovale u ilegalne vojne jedinice pod raznim nazivima u snage otpora protiv, naglašavaju, fašističke okupacije Republike Bosne i Hercegovine. Tad nije bilo ni sukoba, a kamoli okupacije koje nikad nije ni bilo, od strane takozvane Savezne Republike Jugoslavije, bivše Jugoslovenske narodne armije, Srpske demokratske stranke i drugih neprijateljskih snaga u vremenu od 30. aprila 1991. godine. Formalno, armija BiH je formirana 15. aprila 1992. godine, formalno Hrvatsko vijeće odbrane 8. aprila, ali su Hrvatske obrambene snage formirane već 3. decembra 1991. godine. Pored toga, muslimanske oružane snage su formirane i preko rezervnog sastava Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno tadašnjeg Sekretarijata za unutrašnje poslove, jer su svi, evo ovdje imamo i jednu instrukciju stranke Demokratske akcije, odnosno generalnog sekretara Hasana Čengića, Popeteki Čengić, koji upućuje i kako se upućuju kadrovi za obuku u Hrvatsku u Zbor Narodne garde i sekte. Dakle, moramo znati okolnosti i zbog čega je ovaj istorijski dan 12. maja, kada više nije bilo izbora, kada je srpski narod, odnosno izabrani predstavnici srpskog naroda, morao donijeti odluku da formira snage, vojsku koja će odbraniti i braniti slobodu srpskog naroda. Hvala vam, gospodine Savčiću. Ovo je zaista ilustrativan uvod i čini mi se nedovoljno poznat javnosti i na tome sam vam zahvalan što ste predočili na ovaj način. Generale Zec, i vas sam namjeravao pitati o ambijentu osnivanja vojske Republike Srpske. Već smo nekoliko puta naglasili i bošnjačka vojska i Hrvati iz Bosne i Hercegovine su osnovali svoje jedinice formalno prije vojske Republike Srpske, a vi ćete bolje
naravno objasniti i obračune sa hrvatskom vojskom, a i hrvatskim, kako su se zvali, HOS-ovci, ali tako, Hrvatsko-slobodilačka vojska, znamo da je proustaška. U tom smislu, kako ste se vi osjećali 12. maja u simboličnom smislu i u suštinskom kada je osnovana Vojska Republike Srpske, a vi ste dobili ozbiljan zadatak i po činu i po formaciji? Pa ovo što je rekao general Savčić, to je tu, ali još je veoma bitna jedna stvar, da je već 30. aprila SDA i muslimansko, odnosno bošnjačko rukovodstvo 1991. godine izdalo zadatak da se vojno organizuju. I vojna organizacija je bila u okviru Patriotske lige. Formiran je glavni štab Patriotske lige, gdje je imao 9 zonskih štabova Patriotske lige i imali su 103 općinska štaba Patriotske lige, gdje su oni formirali jedinice. Imali su negdje oko 70.000 vojnika do kraja 1991. godine. S druge strane, svi oni njihovi pripadnici koji su bili pripadnici u Hrvatskoj vojsci, u Zboru Narodne garde, u HOS-u, kad se formirala snage u Bosni i Hercegovini, oni su ušli u sastav, završen je rat u Hrvatskoj, i ušli su u sastav jedinica u Bosni i Hercegovini. Što je bilo nepovoljno za nas, za formiranje, mi smo zadnji se vojno organizovali, jer je dogovor bio da JNA ostane još 2 godine, znači do 1994. godine, dok se političari ne dogovore o statusu Bosne i kakva će Bosna biti i kakvi će biti odnos. A šta se desilo preko noći? Je li to rasplamsalo sukobe po vašem mišljenju? Preko noći je bio je 26. aprila je bio sastanak u Skopju. I tad je dogovoreno, jer je Alija postavio uslov, ja sam suverena država, jer su 6. priznati aprila, Bosna i Hercegovina priznata 6. aprila, meni oni ne trebaju, ja suvereno odlučujem u državi, meni ne treba JNA. I onda je dogovoreno da 19. maja svi pripadnici bivše JNA odu u Srbiju. Tako da smo mi na određeni način te jedinice JNA ostale su na papiru, one su zakaćene, otišla vojska, otišle starječine. I mi smo se onda oslonili poslije te historijske odluke da se formira vojska Republike Srpske, ostalo smo oslonjeni na jedinice teritorijalne odbrane, štabove teritorijalne odbrane, partizanske jedinice, ne znam, u Bijeljini je bila 38. ovdje je bila 10. 11. bila u Doboju, i one samoorganizovane jedinice po lokalnom principu, u liniji razgraničenja. I od tih smo mi morali da formiramo vojsku Republike Srpske, ujedno i vođenje borbenih dejstava, i formiraš jedinicu. Kaže, ostale starješine, pa brigada imala od 2 do 3 aktivne starješine. Ono su bile rezervne starješine. 3% je bilo samo aktivnih starješina. Rat i onaj dole komandni, od komandanta bataljona do komandira odelenja, sve su bile rezervne starješine. U tome momentu su nama, pri formiranju vojske Republike Srpske, pomoglo je i MUP. Oni su imali negdje u tom momentu, negdje 1992. godine, kad smo stvarali Republiku Srpske, negdje oko 11,5 pripadnika naše policije, policije Republike Srpske. I to su početci Vojske Republike Srpske? To su početci stvaranja Vojske Republike Srpske. Tek 2.7. glavni štab je dao izdao naređenje da se po formaciji Vojske Republike Srpske formiraju, ne znam ja, ovi 6 korpusa, ratno vojsko lovstvo i PVO i samostalne jedinice. Tako da smo imali, osim toga, negdje oko 112 jedinica ranga brigade i puka. Hvala vam, generale Zec.
Aktuelno televizije Republike Srpske, Dan vojske Republike Srpske je u fokusu ove emisije. Ministre Milunoviću, za one koji eventualno ne znaju, i vi ste naravno bili učesnik vojske Republike Srpske, ratni vojni invalidi i prošli ste sve ono što faktički po udžbeniku mi mlađi možemo i da zamislimo. Iz tog ugla, sa takvim iskustvom, koje biste bitke nabrojali da bismo mogli uslovno rečeno rekonstruisati vojsku Republike Srpske, naravno sa nekim objektivnom distancom, jer znam da je, pretpostavljam, nezahvalno govoriti u bitkama u kojima ste i učestvovali sa svojim ratnim drugovima. Svi ćemo pomenuti koridor, pretpostavljam. Uz koridor? Da, želio bih prije toga da kažem o samom značaju formiranja Republike Srpske. Pogotovo je u tome što je srpski narod na ovim prostorima prvi put dobio istorijsku šansu da se organizovano bori za svoju slobodu i da se brani. Dakle, u periodu turskom to su bili ustanci koji su bili ograničeni vremenom i prostorom, iscijepkani. U Austro-Ugarskoj monarhiji naše su pretke mobilisali u Prvom svjetskom ratu i poslali su na braću Srbe i masovno su dezertirali odatle. Dobro znamo kako su Srbi na ovim prostorima prošli u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Dakle, ovo je prvi put da nam je pružena mogućnost formiranja vojske Republike Srpske, da se organizovano borimo za svoju slobodu i da branimo ognjišta. I bilo je velikih bitaka, mnogo je bilo velikih bitaka od kojih bi izdvojio, pored koridora, koji je nazvani koridorom života, jer je bila bitka za oko 1 milion stanovnika koji su živjeli na ovom prostoru okruženi u sjeverozapadnoj krajini i u Sao krajini. Svakako je potrebno istaći odbranu Sarajevsko-romanijske regije, gdje borci u sastavu Sarajevsko-romanijskog korpusa jačine 18.000 boraca su se borili sa višestruko jačim neprijateljem i od 1992. do 1995. godine uspjeli da sačuvaju i vjekovna ognjišta i narod na tim područjima. Potrebno je istaći također odbranu Podrinja i Birča. Vi dobro znate šta je sve činjeno od strane Nasera Orića i njegovih hordi iz zaštićene zone. Počinili su masovne zločine nad srpskim narodom, međutim vojska Republike Srpske je uspjela da ih ograniči u njihovom djelovanju i na kraju neutrališe njihovu jedinicu. Neophodno je također izdvojiti i Mitrovdanske ofanzive. Nevesinska brigada, ojačana dobrovoljcima i dijelovima drugih jedinica, izvojevala je 2 velike herojske bitke u kojima je porazila u prvoj 1992. godine snage Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća odbrane, gdje je omjer snaga bio i do 10:1 u korist neprijatelja. Oni su i 1994. godine porazili daleko jače snage armije Bosne i Hercegovine i u svakom slučaju njihove herojske bitke su bila garancija da se sačuva istočna Hercegovina. Bez tih bitaka sigurno da ne bi karta Republike Srpske izgledala ovako. I na samom kraju rata moram da istaknem, i o tome može više da priča moj general Zec, 1995. godine odbrana zapadno-krajiških opština od daleko jačih snaga. Tada, u tom periodu, smo se borili i protiv NATO pakta i protiv armije Bosne i Hercegovine i protiv regularnih snaga Hrvatske vojske, koje su na obali Une potučene do nogu. Elitne jedinice Hrvatske vojske, 1. i 2. gardijska brigada, nisu uspjele u svojoj namjeri u toj operaciji koju su imali kodni naziv Drina 95, i to sve govori šta su željeli. Željeli su da srpski narod na ovim prostorima nestane sa svojih ognjišta zauvijek. Otprilike bi izdvojio sve te bitke i one su obuhvaćene sve, najveće bitke naravno, obuhvaćene su našim kalendarom. Pored toga je bilo još vrlo važnih bitaka i važnih mjesta gdje su naše brigade uspješno se borile sa neprijateljem, ali ovo su bile jedne od najvažnijih koje su obuhvaćene kalendarom najvažnijih datuma i obilježavaju svake godine.